Austriji, Bajra, peta, šesta borba, ali moram reći da su sve pobjede. Šarenja, Bajra, uzi trčamla i neva. Evo Bajra pobjedi. Opet Bajra pobjedi. Bajra, dobro te pošlo, vidjet ćemo do 7. augusta šta će biti. Dalje nek Rosmin povede. Idi Nadre, uzmi od Ante Rnća vola, Nadre. Kasi Meša iz Fojnice, ima Vika pod imenom list. Šaranja ga, uzeto, čano. Šestog augusta, u martu, kod Aldi na treće. Ide, ide. Kike, ti si poslednja borba, Kike. Ceo te ostavi obzir da imaš posla, da si na radnom mjestu, kao glavni sudija. Tvoj pomoćnik je Čida. Čida Korine, njegove pomoćnice tu, ne znam ima li 4 udara, gospodina Čatića Čevada. Mašića, nije Čatića.